U komentarima prošlog videa najveći broj vas se složio da je Srbima najveći neprijatelj Vatikan, što i jeste tačno. Pa hajde da vidimo zašto nas Srbe Vatikan mrzi. U 15. veku Turci osvajaju skoro ceo Balkan. Romeji ne mogu da im se odupru, pa traže pomoć zapadnih hrišćana. Obećana im je pomoć od zemalja zapadne katoličke Evrope pod uslovom da potpišu uniju sa katoličkom crkvom. To jest, da pravoslavna crkva prizna vrhovnu vlast Vatikana. Vaseljenski patrijarh iz Carigrada je prvi pristao na ovu ucenu. Zakazan je sabor u Firenci 1439. godine. Naime, početkom aprila 1438. godine preko 700 Grka stiglo je u Ferearu. Prva svečana sednica počela je 9. aprila 1438. godine. Prisustvovali su romejski car, carigradski patrijarh, predstavnici patrijaršija u Antiohiji, Aleksandriji i Jerusalimu i papa Evgenije. Na prvim sesijama, koje su trajale do 17. jula, rešavano je pitanje velikog raskola iz 1054. godine, odnosno pitanja filiokvea i čistilišta i papskog primata. Od 8. oktobra 1438. godine sabor se fokusirao isključivo na filiokve. Papa je uvideo da predstavnici istočne crkve nikada neće prihvatiti filiokve, papski primat. Romejski car Jovan Paleolog, međutim, nastavlja sa pregovorima. Pod izgovorom opasnosti od kuge, Latini i Grci su se složili da se sabor iz Fereare premesti u Firencu. Pregovori su nastavljeni u januaru 1439. godine i postignut je dogovor o prvenstvu pape nad hrišćanskim svetom. Dakle, Romeji su se pokorili papskoj volji. Dana 6. jula 1439. godine carigradski patrijarh Josip II, kao i većina predstavnika istočne crkve, potpisali su papsku bulu o ujedinjenju crkava. Na ovaj sabor su došli svi osim srpskog patrijarha Nikona, koji, kada je predočio srpskom despotu Đurađu Brankoviću čemu je sabor sazvan, Đurađ Branković je rekao da bude li otišao na taj sabor, lično će ga obesiti. Te 1439. godine u Firenci uniju sa Vatikanom 31 pravoslavni vrhovni poglavar je potpisao, osim Nikona. Saznavši da se Srbija suprotstavila moćnom Vatikanu, ruski veliki knez Vasilije II je pogubio svog patrijarha Isidora Kijevskog zbog sramote koju je naneo Rusiji. Kada se u Carigradu saznalo da Srbi nisu potpisali uniju, nastali su veliki neredi. Vaseljenski patrijarh Josip II nije smeo da se vrati u Carigrad. Te godine umire u Firenci. Nijedna pravoslavna patrijaršija nije ratifikovala potpise svojih patrijarha, a čak 21 ih je povukla nakon sabora. Vatikan ovo Srbima nikad nije oprostio, pa odatle i mržnja koja se gajila vekovima prema Srbiji. Ovim činom srpskog despota Đurađa Brankovića je samo još jednom potvrđeno da Srbija nikada nije pravila paktove sa đavolom i da je uvek bila na pravoj strani, dok su se Romeji, kao i ostali, pod njihovim pritiskom vrlo brzo odlučili da zarad imaginarne sigurnosti prihvate ono što je pravim pravoslavcima neprihvatljivo.